Strašne katastrofe se dešavaju po čitavom svetu. Hirošima i Nagasaki, Černobilj, Fukushima. Ovi nazivi kao zvona odzvanjaju u srcima preživelih kao sećanje na milione poginulih. Uzroci katastrofa su različiti, ali posledice su uvek užasavajuće. Stotine hiljada kvadratnih kilometara nije pogodno za život. Danas u svetu radi 442 nuklearne elektrane. Odakle očekivati sledeću nesreću? Niko ne zna. Jedno je poznato, opasnost je mnogo bliža nego što mislimo. Zračenje se ne može izbeći. Ono je svugde. U vazduhu koji udišemo, u vodi koju pijemo. Radioaktivne materije prodiru u mišiće, sakupljaju se u koštanom tkivu, oštećuju i ubijaju žive ćelije. A mi do poslednjeg trena ništa i ne sumnjamo. Radijacija razara naše unutrašnje organe. Nama se čini da je sve to negde daleko, da se to tiče nekog drugog. Ali svaki čovek se nalazi u rizičnoj grupi. Više od 70% radijacije dospeva u organizam hranom. Nukleidi olova i polonijuma se koncentrišu u ribljem mesu. Unutrašnja radijacija izaziva opasne poremećaje u strukturi DNK, strašne patologije, mutacije i rak. Mobilni telefon, pravi serijski ubica. Ovakvih ubica je oko nas sve više i više. Mikrotalasne peći, bežične mreže, TV tornji i metalne konstrukcije. Jačina radijacije zavisi od toga da li je organizam dobija odjednom ili postepeno. Pri dozi radijacije oko 80 siverta, kako je bilo u Hirošimi i Nagasakiju, smrt nastupa posle nekoliko časova. Pri dozama od 5 do 10 siverta, 10 ili najviše 20 dana. A od 3 do 5 siverta nastaje teška radijacijska bolest koja razara organizam u toku 1 do 2 meseca. Gde se sakriti od ove opasnosti? Čak se naš dom od tvrđave pretvorio u zamku. Građevinski materijal je moćan izvor radijacije. Najvišim stepenom radioaktivnosti se odlikuju granit, plovućac i glinica. Unutar prostorija se gomila radon. On se brzo koncentriše u vazduhu stvarajući opasno visoke nivoe radijacije. Pretnju mogu predstavljati kućni aparati, nameštaj, pa čak i odeća. Mi se stalno izlažemo novim i novim izvorima zračenja. Trenutnu udobnost plaćamo sopstvenim i zdravljem svojih najbližih. To što treba da služi zdravlju može i da ubije. Na primer, značajnu dozu radijacije dobijamo i od običnog rentgena. Najosetljiviji na radijaciju su reproduktivni organi, posebno testisi kod muškaraca. Čak jednokratno izlaganje testisa radijaciji u dozi od samo 0,1 siverta dovodi do privremenog steriliteta. Svima je poznato kako se u današnje vreme otklanja zloćudni tumor, običnom operacijom. Godišnje od raka pati oko 10 miliona ljudi. Prema statistici, za 70 godina života od milion ljudi 210.000 umire upravo od raka, a 28.000 dece se svake godine rodi sa urođenim anomalijama i bolestima koje su izazvane ćelijskim mutacijama. Radijacija proždire sve organizme bez razlike. Deca su osetljivija na radijaciju od odraslih. Čak male doze koje se primenjuju u terapiji zračenjem mogu zaustaviti razvoj skeleta deteta. Zračenje mozga izaziva gubitak pamćenja i demenciju. Ovoj opasnosti se savremena medicina suprotstavlja samo skalpelom ili mučnom hemioterapijom. Znači da treba tražiti način da se sačuvamo od nesreće i da ne dospemo u bolnicu. Sredstvo u borbi protiv radijacije postoji. To je jedinstveni inovativni proizvod kompanije Vision, stvoren u laboratoriji DEM4. To je DI-Guard Nano. Osnovni aktivni sastojci u proizvodu DI-Guard Nano su dva jedinstvena prirodna elementa: hlorela i ekstrakt nopal kaktusa. Neverovatna jednoćelijska alga hlorela sadrži 10 puta više hlorofila nego biljka koja je takođe bogata ovom materijom, lucerka.
Ona omogućava da se iz organizma izbace svakakvi toksini, uključujući i teške metale i pesticide. Drugi zaštitnik je Nopal kaktus. On brzo povećava zaštitne funkcije organizma, jačajući imunni sistem, pomaže da se izbegnu razorne posledice radioaktivnog zračenja. Jedinstvenost sastojaka koji se nalaze u formuli proizvoda D-iGuard Nano je i u tome što zajedno delujući stvaraju efekat sinergije, čime izbacuju iz organizma već dobijenu dozu radijacije. Takođe, popravljaju povređene molekule DNK, značajno smanjujući rizik od zloćudnih mutacija. Danas se u borbi protiv sveprisutnog neprijatelja, kao i sa posljedicama radijacije, pojavio siguran pomoćnik i zaštitnik. Jedinstveni proizvod D-iGuard Nano. D-iGuard Nano, vaša lična zaštita.